Osjeća, hisseder, tužna, üzgün, raskino, ayrılmış, prošlosti, geçmiş, zamišlja, hayal eder, prelepe, harika, trenutke, anlar, proživeli, yaşanmış, počinje, başlar, sanja, rüya görmek, seća, hatırlar, proveli, geçirdi, šeta, yürür, ulicama, sokaklar, satima, saatlerce, smeju, gülmek, razgovaraju, konuşmak, uživaju, keyfini çıkarmak, društvo, birliktelik, posećuju, ziyaret etmek, divi, hayranlık duyar, şarenim, renkli, slikama, tablolar, opis, açıklama, tržni center, alışveriş merkezi, pasujce, uygun, şalove, atkılar, insistra, ısrar eder, coşku, köşe, pristaje, kabul eder, prebacuje, değişir, preferira, tercih eder, kişne, yağmurlu, kişobran, şemsiye, mirno, huzurla, nastupa, performans, zainteresovana, ilgilenir, navijaju, tezahürat yapmak, živahnoj, canlı, atmosfer, sıhvata, fark eder, osjeća, hisseder, tužno, üzgün, raskinio, ayrılmış, prošlosti, geçmiş, zamišlja, hayal eder, prelepe, harika, trenutke, anlar, proživeli, yaşanmış, počinje, başlar, sanja, rüya görmek, seća, hatırlar, proveli, geçirdi, šeta, yürür, ulicama, sokaklar, satima, saatlerce, smeju, gülmek, razgovaraju, konuşmak, uživaju, keyfini çıkarmak, društvo, birliktelik, posecuyu, ziyaret etmek, divi, hayranlık duyar, şarenim, renkli, slikama, tablolar, opis, açıklama, tržni center, alışveriş merkezi, pasujce, uygun, şalove, atkılar, insistra, ısrar eder, coşku, köşe, pristaje, kabul eder, prebacuje, değişir, preferira, tercih eder, kişne, yağmurlu, kişobran, şemsiye, mirno, huzurla, nastupa, performans, zainteresovana, ilgilenir, navijaju, tezahürat yapmak, živahnoj, canlı, atmosfer, sıhvata, fark eder, osjeća, hisseder, tužno, üzgün, raskino, ayrılmış, prošlost, geçmiş, zamišlja, hayal eder, prelepe, harika, trenutke, anlar, proživeli, yaşanmış, počinje, başlar, sanja, rüya görmek, seća, hatırlar, proveli, geçirdi, šeta, yürür, ulicama, sokaklar, satima, saatlerce, smeju, gülmek, razgovaraju, konuşmak, uživaju, keyfini çıkarmak, društvo, birliktelik, posecuyu, ziyaret etmek, divi, hayranlık duyar, şarenim, renkli, slikama, tablolar, opis, açıklama, tržni center, alışveriş merkezi, pasujce, uygun, şalove, atkılar, insistra, ısrar eder, coşku, köşe, pristaje, kabul eder, prebacuje, değişir, preferira, tercih eder, kişne, yağmurlu, kişobran, şemsiye, mirno, huzurla, nastupa, performans, zainteresovana, ilgilenir, navijaju, tezahürat yapmak, živanoj, canlı, atmosfer, sıhvata, fark eder. Eduardova sećanja Eduard se osjeća veoma tužno nakon što je raskinuo sa Alice. Često razmišlja o prošlosti i zamišlja prelepe trenutke koje su zajedno proživeli. Jednog dana ponovo počinje da sanja. Seća se lepih dana koje su zajedno proveli u Birminghamu i Manchesteru. U svom snu Eduard šeta ulicama Birminghama. Vidi stari park u kome su satima sedeli. Smeju se, razgovaraju i uživaju u međusobnom društvu. Posećuju Birmingham Museum and Art Gallery, gde Alice divi šarenim slikama. Eduard se seća kako ona uvek stane da pročita svaki opis. Također odlaze u Bullring tržni centar, gde kupuju matching šalove. Alice insistira da pravi fotografije na svakom ćošku, a Eduard radosno pristaje. Zatim se san prebacuje u Manchester. Sedaju u svoju omiljenu kafanu u Northern Quarteru. Alice naručuje kapućino, dok Eduard preferira jaku crnu kafu. Šetaju se, držeći za ruke kroz kišne ulice i dele jedan kišobran.
Posećuju Manchestersku katedralu i slušaju hor kako mirno peva. Eduard se sjeća kako Alice zatvara oči i osmehuje se tokom nastupa. Kasnije odlaze na Old Trafford da pogledaju fudbalsku utakmicu. Alice nije posebno zainteresovana za fudbal, ali ide jer Eduard to voli. Navijaju, smeju se i uživaju u živahnoj atmosferi. Iznenada san se završava. Eduard otvara oči i shvata da čeka metro. Osjeća se pomalo prazno, ali zna da mora da nastavi dalje. Ulazi u metro i kreće ka kući, noseći uspomene u svom srcu. Eduardova sjećanja. Eduard se osjeća veoma tužno nakon što je raskinuo sa Alice. Često razmišlja o prošlosti i zamišlja prelepe trenutke koje su zajedno proživjeli. Jednog dana ponovo počinje da sanja. Sjeća se lepih dana koje su zajedno proveli u Birminghamu i Manchesteru. U svom snu Eduard šeta ulicama Birminghama. Vidi stari park u kome su satima sedeli. Smeju se, razgovaraju i uživaju u međusobnom društvu. Posećuju Birmingham Museum and Art Gallery, gde Alice divi šarenim slikama. Eduard se sjeća kako ona uvek stane da pročita svaki opis. Također odlaze u Bullring tržni centar, gde kupuju matching šalove. Alice insistira da pravi fotografije na svakom ćošku, a Eduard radosno pristaje. Zatim se san prebacuje u Manchester. Sedaju u svoju omiljenu kafanu u Northern Quarteru. Alice naručuje kapućino, dok Eduard preferira jaku crnu kafu. Šetaju se, držeći za ruke kroz kišne ulice i dele jedan kišobran. Posećuju Manchestersku katedralu i slušaju hor kako mirno peva. Eduard se sjeća kako Alice zatvara oči i osmehuje se tokom nastupa. Kasnije odlaze na Old Trafford da pogledaju fudbalsku utakmicu. Alice nije posebno zainteresovana za fudbal, ali ide jer Eduard to voli. Navijaju, smeju se i uživaju u živahnoj atmosferi. Iznenada san se završava. Eduard otvara oči i shvata da čeka metro. Osjeća se pomalo prazno, ali zna da mora da nastavi dalje. Ulazi u metro i kreće ka kući, noseći uspomene u svom srcu.